Osam pacijenata sa područja Zlatiborskog okruga životno je ugroženo zbog oboljenja sličnih gripu, saopšteno iz Zdravstvenog centra Užice. Zamena azbestno-cementnih cevi na vodovodu u Lukama najveća je planirana investicija javno-komunalnog preduzeća Lijem u 2019. godini. Tri godine od otvaranja izdvojeno odeljenje osnovne škole Sveti Sava u Kosatici ima 4 đaka, ali i nerešeno pitanje vodosnabdevanja i loš put. Košarkašice Mileševke i dalje nepobedive. U utorak oblačno sa kišom u nižim i snegom i susnežicom u višim predelima. Maksimalna dnevna temperatura oko 2 stepena. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Vladimir Malešić. Raste broj pacijenata sa područja Zlatiborskog okruga sa oboljenjima sličnim gripu koji su hospitalizovani u opštoj bolnici u Užicu. 50 pacijenata za koje se sumnja da imaju grip smešteno je na infektivnom odeljenju, dok se njih osmoro nalazi na intenzivnoj nezi i životno su ugroženi, saopšteno iz Zdravstvenog centra Užice. Prema podacima Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut i mreže Instituta i Zavoda za javno zdravlje, od početka sezone prijavljeno je ukupno 84.969 obolelih od simptoma sličnih gripu i 19 smrtnih ishoda koji se mogu dovesti u vezu sa gripom, a epidemiolozi upozoravaju da postoji tendencija rasta ovih brojki u narednom periodu. Na infektivnom odeljenju opšte bolnice u Užicu trenutno je hospitalizovano 50 pacijenata sa područja Zlatiborskog okruga koji imaju simptome slične gripu, rekla nam je portparolka Zdravstvenog centra Užice Danijela Vasiljević, dok se 8 pacijenata nalazi na odeljenju centralne intenzivne nege. Svih 8 pacijenata priključeni su na aparate i životno su ugroženi. Sprovode se sve mere zaštite, a posete su i dalje zabranjene, kazala je Vasiljević. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Užice, koji se ažuriraju na nedeljnom nivou, od 28. januara do 3. februara na području Zlatiborskog okruga zabeležena su 1382 slučaja akutnih respiratornih infekcija i oboljenja sličnih gripu, što je znatno više u odnosu na isti period prošle godine. Zbog toga je Zavod za javno zdravlje Užice Institutu za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut 6. februara prijavio epidemiju gripa za područje Zlatiborskog okruga. Programom poslovanja javno-komunalnog preduzeća LIM planirano je da se u 2019. godini realizuje 20 investicija, čija je vrednost 194 miliona 600 hiljada dinara. Za deponiju Stanjevine nije planiran ni dinar. Najveća investicija u ovoj godini planirana programom poslovanja javno-komunalnog preduzeća LIM je zamena azbest-cementnih cevi na vodovodu u Lukama u ukupnom iznosu 40 miliona dinara. Za izgradnju rezervoara na Pušini planirano je 36 miliona dinara. Iz sobstvenih prihoda javno-komunalno preduzeće LIM planira da izdvoji 31 milion 450 hiljada dinara. Ostatak sredstava se očekuje sa republičkog nivoa u ukupnom iznosu od 113 miliona dinara, dok je iz budžeta opštine planirano 48 miliona dinara. Za deponiju Stanjevine nije planiran ni jedan dinar u 2019. godini. U 2018. za zatvaranje deponije Stanjevine bilo je planirano 5 miliona dinara. Što se tiče ukupnih prihoda planiranih za 2019. godinu, oni iznose 448 miliona 213 hiljada dinara, što je za oko 212 miliona više od ostvarenih prihoda u 2018. godini. Ukupni procenjeni ostvareni prihodi u 2018. godini iznosili su 236 miliona 330 hiljada dinara i veći su od rashoda za 854 hiljade dinara. Javno-komunalno preduzeće LIM je na ime subvencija od opštine Prijepolje u 2018. godini dobilo sredstva u iznosu od 9 miliona 340 hiljada dinara, 6 miliona 340 hiljada za održavanje vodovoda, 2 miliona 700 hiljada dinara za održavanje rasvete i 300 hiljada dinara za održavanje kotlarnice Prijepolske gimnazije. Broj zaposlenih na kraju godine bio je 121, a sredstva isplaćena za zarade iznosila su 116 miliona 562 dinara. O programu poslovanja za 2019. godinu i izveštaju o planiranim i realizovanim aktivnostima iz programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća LIM u prošloj godini raspravljaće odbornici i odbornice na sednici Skupštine opštine Prijepolje zakazanoj za sredu 13. februar.
Za organizacije civilnog sektora veoma je važno da imaju dobru komunikaciju sa građanima, zbog čega im je značajna saradnja sa medijima. Trening za odnose sa medijima i javni nastup za predstavnike i predstavnice civilnog sektora u Beogradu je organizovao Centar za istraživanje, transparentnost i odgovornost CRTA. Neke od tema koje su obrađene na treningu su kada, kako i zašto se treba obratiti medijima, kako se piše saopštenje za medije, na šta treba obratiti pažnju prilikom javnih nastupa. Ovakve obuke, naročito ova koju je CRTA organizovala za organizacije, su veoma korisne, posebno zato što je bilo dosta praktičnog dela obuke koji je naročito predstavnicima organizacija koje možda nemaju toliko iskustva, nisu toliko puta imali priliku da izađu pred medije, za njih je posebno korisna, rekla bih, jer su imali priliku da provežbaju prosto svoj nastup. Mi kao organizacija civilnog društva često imamo taj neki rigidan projektni rečnik koji ovom prilikom negde učimo kako da prilagodimo da bude razumljiviji građanima. Ja mislim da je to posebna korist ove obuke. Vrlo je važno da organizacije civilnog društva, to je udruženja građana, budu zastupljene u medijima zato što je to način da imamo stav građana u medijima. To je prilika da mediji zapravo onda pokriju tu takozvanu drugu stranu svoje priče, a da mi čujemo šta je to što građani u stvari žele, šta hoće, da oni provere neke svoje ideje, da čujemo koje su njihove inicijative. Mediji sve više shvataju značaj nevladinih organizacija jer se bave temama od interesa za građane i zemlju, ali medijski prostor je mnogo lakše dobiti na lokalnom u odnosu na nacionalni nivo, smatra novinar RTS-a, predavač na treningu Miša Stojiljković. Mislim da lokalni mediji čak i više prepoznaju značaj rada nevladinih organizacija koje se bave nekim lokalnim temama. Mnogo je teže dopreti do takozvanih nacionalnih medija, to jest medija sa nacionalnom frekvencijom, mada i tekako su teme vezane za razvoj građanskog društva u Srbiji važne za celu našu zemlju. Brojne nevladine organizacije se bave temama koje nemaju samo lokalni značaj, nego šire na nivou cele Srbije, pa nekada čak i regionalno. Ne treba da nam jedina strana u medijima bude ono što je stav vlade ili ono što je stav zvaničnih organa. Evo prilike da kroz neke aktivnosti nevladinih organizacija, to su udruženja građana, vidimo šta je slika, šta je ono što žele građani. Beogradski centar za istraživanje, transparentnost i odgovornost je prepoznao da organizacijama civilnog društva nije lako da svoj rad i aktivnosti predstave građanima, zbog čega su organizovali seriju različitih treninga kako bi ojačali kapacitete organizacija u komunikacijskom smislu. Izazov je kako prevesti taj projektni, da tako kažem, rigidan jezik na jezik razumljiv običnim građanima. Dakle, to sa jedne strane, a sa druge strane, kako zapravo zainteresovati medije za teme kojima se mi iz civilnog društva bavimo i na neki način natjerati ih da se uključe u te teme i da izveštavaju i da oni sa druge strane obaveštavaju građane o svemu tome. Treningu u Beogradu prisustvovali su predstavnici i predstavnice nevladinih organizacija iz cijele Srbije, među kojima i članice Foruma žena Prijepolja. Otvaranje četvorogodišnje škole u Kosatici nakon 22 godine bio je važan događaj i redak primjer koji je u vremenu napuštanja i zamiranja sela budio nadu da u selu može da se živi i radi. Sada, 3 godine od kad je otvoreno, ovo izdvojeno odeljenje osnovne škole Sveti Sava u Bostanima ima 4 đaka, ali i loš put i nerešeno pitanje vodosnabdevanja. Za vredne i marljive đake, Milicu, Danicu, Radomira i Ivanu, dolazak u školu, kažu, nije obaveza, već zadovoljstvo. Najvažnije im je što mogu da se druže i uče zajedno. Sviđa mi se to što kad ja nekad nešto ne znam, sestra može da mi pomogne, jer idem u isti razred i nekad ja mogu da pomognem bratu kad mu nešto treba. Ja u školi najviše volim da crtam sa učiteljicom i da učim sa njom. U školi najviše volim da radim, da crtam i da bojim. Ja volim da idem u školu, sviđa mi se to što mogu da se igram sa drugarima. Najviše volim da učim matematiku, engleski, likovno, srpski i fizičko.
A za fizičko, u zimskim danima imaju učionicu u kojoj su skoro dobili mrežu za odbojku i rekete. Imaju i koš u dvorištu, ali kako kažu, obećanje da im poravnaju teren još uvek stoji. Domarka Branka Jasika seća se koliko je bilo teško da školu posle 22 godine adaptiraju za rad. Već 3 godine brine da su učionica i zbornica tople, da je sve čisto i funkcioniše kako treba. Dođem izutra oko 7 sati da naložim vatru, da bude deci toplo. Cepamo drva, čistimo dvorište, sređujemo, krečimo. Otvaranje škole značio je ostanak 2 porodice sa decom koje u selo ulažu i od sela žive. Ostali smo ujedno i u selu, zato što je proradila škola. Od svih ustanova što imamo u školu, opet je taj neki centar gde se i okupljamo maltene. I funkcionišemo, sretne tu oko škole. Međutim, do škole treba doći, pogotovo zimi. Put je loš, prilaz je loš, uslovi zimski, vidite kakvi su. Trebalo bi neka čistač da prođe da točiti, to sve mještani sami čiste, muče se. Čistač ponekad prođe i ono što mi očistimo, on to onako samo radi satnice, batali, pa ponovo čistimo mi. U školu nikada nije uvedena voda, iako postoji urađen toalet, pa za osnovnu higijenu i čišćenje moraju da donose u buradima. Sanitarije sve stoje, slavine, sve to bilo urađeno, samo da se dovede voda da se zakači. Međutim, to nikad nije urađeno. Rešavanje pitanja vodosnabdevanja u školi, kako nam je rekao direktor Besim Beganović, osim od škole, zavisiće i od spremnosti mesne zajednice i lokalne samouprave da pomognu. Režija predstave večernje scene Amaterskog pozorišta Doma kulture u Prijepolju poverena je ove godine Deniju Mešiću. Ovaj mladi glumac iz Prijepolja svoju karijeru gradi u Sarajevu, gde je već počeo da dobija profesionalne angažmane. Glumom je počeo da se bavi od malena, tokom boravka u vrtiću i u školskim priredbama. Talenat je nasledio od oca, koji je, kako kaže, jedan veliki glumac u porodici, a tu je i stariji brat Amar, koji je dosta uticao na njega. Presudna godina za njegov budući životni poziv je 2007. kada je prošao audiciju za Amatersko pozorište Doma kulture. I onda me Žak pozvao da igram u njegovoj predstavi Čarobni Pinokiju u zemlji igara i tu sam igrao dečaka jednog. I tu je nekako moja želja krenula, pa onda naredne godine još jedna predstava, pa još jedna i... Tako da sam kroz srednju, mislim do srednje sam odlučio gluma je moj život i to bez toga ja stvarno ne mogu da se zamislim ni jednom drugom poslu sem da sam na sceni, da se bavim ljudskim životom, ljudskim sudbinama, ljudskim karakterima i tu je nekako ne bih je menjao ni zašto. Nakon završene srednje ekonomske škole iz rodnog Prijepolja je došao u glavni grad Bosne i Hercegovine. Upisao je i završio Akademiju scenskih umetnosti i odlučio da je Sarajevo grad u kome želi da nastavi da gradi svoju glumačku karijeru. Za te 4 godine studiranja sam stvorio neki krug ljudi, poznanika, prijatelja, režisera, dramaturga, producenata, glumaca, tako da sad i da odem sve bih morao novo na novo, nova poznanstva, nekako nisam ja spreman još za taj put, nekako da tu napravim za sebe neki komfor, pa ćemo dalje vidjeti kako će se situacija razvijati. Zadovoljan je dosadašnjim tokom svoje karijere, a 2 uloge bi posebno izdvojio. Ana Karenjina, to nam je ispit 4. godine na glumi i igrao sam Vronskog i to mi je ta uloga jedna od najbitnijih. I sad ova prva profesionalna uloga koju sam dobio da igram u Narodnom pozorištu u Sarajevu jeste Fistik ili Sano suncu mjesecu i još nekim sitnicama. Tu sam dobio da igram tog sina od glavnog glumca. 12 godina nakon što je prvi put stao na scenu Amaterskog pozorišta Doma kulture, Denis se na istom mestu našao u ulozi reditelja. Ja sam glumac, ja ne želim da smatram kao reditelj, ja samo njima glumački želim da približim tu materiju. Jer najbolja režija je kad se ne vidi, a sve ostalo glumci to pokrivi. A osjećaj je, pa ne znam, nije se nešto sad kao specijalno promenio, sad da mi je kao nešto, ali je zanimljivo. Zanimljiv je taj nešto što se dešava u meni. Više je odgovornost kao pred premijeru i za premijeru, kako će publika to prihvatiti, nego da mi je sad nešto.
U iščekivanju premijere predstave Pukovnik ptica, koju ovaj mladi glumac režira za amatersko pozorište Doma kulture, Deni priželjkuje da jednog dana deli scenu sa starijim bratom Amarom, koji svoju glumačku karijeru gradi u Beogradu. Druga želja mu je da zaigra sa Antonijem Hopkinsom, koji je Denijev glumački uzor. Košarkašice Mileševke i dalje ne znaju za poraz ove sezone. U devetom kolu prve ženske regionalne lige grupa Jug A na gostovanju u Lajkovcu ubedljivo su pobedile ekipu železničara rezultatom 108:65. Najefikasnija u prijepoljskoj ekipi po običaju bila je Nataša Bučevac, koja je postigla 50 poena. Prijepoljske košarkašice i posle devetog kola drže čelo prvenstvene tabele sa svih devet pobeda. U narednom kolu košarkašice Mileševke dočekuju na svom terenu ekipu Užica, šestoplasirani tim na tabeli. Odbojkaši FAP Livnice u desetom kolu druge lige Zapad savladali su na svom parketu ekipu Lotusa iz Čačka rezultatom 3-0 u setovima. Nakon ove pobede, prijepoljski odbojkaši zadržali su četvrto mesto na prvenstvenoj tabeli sa skorom od 6 pobeda i 3 poraza i 19 osvojenih poena. U narednom kolu odbojkaši FAP Livnice putuju u Ivanjicu na megdan ekipi Puteva, koja deli prvo mesto na tabeli sa ekipom Gračica. Odbojkašice Bambi Voleja poražene su u 14. kolu druge lige Zapad u Čačku od ekipe Sloboda S rezultatom 3-0 po setovima. Nakon ovog poraza, prijepoljske odbojkašice pale su za jedno mesto na prvenstvenoj tabeli, pa sada zauzimaju 6. mesto sa 8 pobeda i 6 poraza. U narednom kolu odbojkašice Bambi Voleja dočekaće na svom terenu lidera druge lige Zapad, ekipu Novog Pazara. Futsaleri Župskog Rubina prvu utakmicu prolećnog dela prvenstva u trećoj futsal ligi Zapad dobili su službenim rezultatom 3-0, pošto domaći tim Borca iz Čačka nije imao urednu dokumentaciju, to jest overena lekarska dokumenta. Župski Rubin je i dalje drugi na prvenstvenoj tabeli. U narednom kolu prijepoljski futsaleri odigraće derbi kola, a možda i čitave sezone, protiv prvoplasirane ekipe Metalac Colorado iz Gornjeg Milanovca. Od 5. do 20. februara u S-Komercu Pilka Klasik pileća kobasica 350 plus 70 grama gratis 99. Zlatiborac goveđi suđuk slice 100 grama 129. Pšenično ekstra belo brašno tip 400 1 kg 47. U utorak će biti oblačno sa kišom u nižim i snegom i susnežicom u višim predelima. Jutarnja temperatura oko nule, a maksimalna dnevna 2 stepena. Od srede će biti još hladnije sa snegom i maksimalnom dnevnom temperaturom oko nule. Meteorolozi za dane vikenda prognoziraju delimično razvedravanje i više sunčanih intervala sa jutarnjim minusima i dnevnim temperaturama u okviru proseka za ovo doba godine. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. 8 pacijenata sa područja Zlatiborskog okruga životno je ugroženo zbog oboljenja sličnih gripu, saopšteno iz Zdravstvenog centra Užice. Zamena azbestno-cementnih cevi na vodovodu u Lukama najveća je planirana investicija javno-komunalnog preduzeća Lim u 2019. godini. 3 godine od otvaranja izdvojeno odeljenje osnovne škole Sveti Sava u Kosatici ima 4 đaka, ali i nerešeno pitanje vodosnabdevanja i loš put. Košarkašice Mileševke i dalje nepobedive. U utorak oblačno sa kišom u nižim i snegom i susnežicom u višim predelima. Maksimalna dnevna temperatura oko 2 stepena. Poštovani gledalci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!